Od samog početka, od osnivanja naše partije, koje je bilo u maju 2005. godine, pa do današnjeg dana, osnovna borba je bila za uspostavljanje osnovnog principa našeg poznato 3P, što znači penzije prate plate. To je bio naš najosnovniji motiv. Zašto se partija formirala? Zato što je muka naterala penzionere zbog strašnog socijalnog položaja penzionera, zbog izuzetno niskih penzija koje su bile u određenom vremenu i 20 do 25% od prosečnih plata, pa su penzioneri shvatili da jedino mogu da se izbore za svoja prava osnivanjem svoje partije. Tako da je u maju mjesecu 2005. godine formirana partija Ujedinjenih penzionera Srbije i od tada počinje politički rad partije i borba za bolji položaj penzionera. Mi smo u maju ove godine izvršili dopunu našeg imena, pa do sad vam je poznato da je partija nosila naziv Partija Ujedinjenih penzionera Srbije, a od maja mjeseca ove godine pun naziv je Partija Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije. U skraćenom nazivu je PUPS, Solidarnost i Pravda.